Kontaktni seminar za dualno obrazovanje u okviru početnog stručnog obrazovanja i obuka namenjen je predstavnicima škola u oblasti stručnog obrazovanja koji žele da realizuju projekte mobilnosti u okviru Erasmus Plus projekata. Marija Ćirić, profesorka engleskog jezika Srednje stručne škole iz Pirota, jedna je od dvoje profesora iz Srbije koji će pohađati seminar u belgijskom gradu Levenu. Seminar se održava od 29. novembra do 2. decembra. Srednja stručna škola u Pirotu ima jedno odeljenje koje realizuje nastavu po dualnom obrazovanju, to je tehničar za polimere. Sama tema seminara je pisanje projekata u okviru Erasmus Plus projekata, pisanje projekata na temu dualnog obrazovanja i mobilnost učenika u dualnom obrazovanju. Učešće na seminarima je važno i za lični razvoj i za obrazovne institucije u kojima radimo, kaže Ćirićeva, dodajući da je sve više škola u kojima se primjenjuje model dualnog obrazovanja. Radno putovanje je nastavak prethodnog mog putovanja i usavršavanja koje se desilo u Sevilji krajem jula, tako da ovim narednim seminarom možemo reći da ću zaokružiti celokupno usavršavanje što se tiče projekata. Mi se u školama stalno usavršavamo i stalno imamo neke seminare, uglavnom su u online formatu. Trenutno u srednjoj stručnoj školi se odvija online seminar Web alati. Naredni poziv za pisanje Erasmus Plus projekata Fondacija Tempus otvorit će iduće godine. Cilj je, kaže Marija Ćirić, da u okviru projekata i učenici obiđu vršnjake u evropskim školama.